Jeste li se ikada zapitali šta bi se desilo da su se u prošlosti neke stvari odvijale drugačije? Da su se neka historijska dešavanja odvijala u potpuno drugom smjeru? Recimo da Gavrila Principa, odnosno da Gavrilo Princip nije ubio Franca Ferdinanda. Ili da Franc Ferdinand uopće nije ubijen. Šta bi se dešavalo sa Bosnom i Hercegovinom? Šta bi bilo sa Sarajevom? Šta bi bilo sa cijelom regijom Balkana, Evropom, pa na kraju krajeva i svijetom? Dio tih pitanja nosi i knjiga o kojoj govorim u ovom videu, a to je 28.6.1914. autora bosansko-hercegovačkog pripovjedača, romansijera, scenariste, dramskog pisca Zlatka Topčića. Ovo je roman koji daje alternativnu historiju. Odnosno, autor daje neku drugačiju vrstu događaja od one zvanične. Likovi su stvarni, likovi su pravi, ali je radnja malo drugačija. I neću otkrivati u cijelom videu šta se sve dešava, ali podijelit ću sa vama neke citate iz ove knjige koja je izuzetno zanimljiva upravo zbog te mašte autorove, zbog toga što daje to je dakle ta takozvana alternativna historija gdje autor je slobodan da on donese neke svoje, da napiše neku potpuno drugačiju radnju. I to je dakle roman alternativne historije. Kao što rekao, likovi su stvarni. Gavrilo Princip je tu su i mnogi drugi likovi koji su učestvovali tada u atentatu i autor donosi zaista mnogo detalja, što je velika vrijednost ove knjige. Puno je detalja opisano, puno je likova čiji su životi u ovom romanu isprepleteni, odnosno vjerojatno ste možda i čitali neke knjige ili gledali filmove kod kojih radnja teče na ovaj način, gdje imate više likova i pratimo priču iz njihove perspektive, a onda se to sve stapa na kraju filma ili na kraju knjige u jednu zajedničku priču. To je upravo i sa ovom knjigom. Dakle, imamo više likova koji žive svoje živote, čiji život, odnosno tada na dan atentata autor prati i svima im je zajedničko to što će se na kraju naći tu gdje se odvija atentat. Neki od njih će biti ranjeni, na neke će taj atentat drugačije djelovati. Sve u svemu to im je zajednička tačka, atentat na austrougarskog prestolonasljednika Franca Ferdinanda. Kao što rekoh, likovi su stvarni, dakle nisu fikcija i to je, vjerujem, autor kroz svoje istraživanje došao do tih likova, odnosno ti likovi su vjerovatno, zapravo ne vjerovatno, nego sigurno možemo njihova imena naći u mnogim arhivama u Sarajevu, bibliotekama ili nekim drugim vrstama arhiva. Osim što saznajemo o likovima koji su učestvovali u atentatu, o nekim drugim ljudima koji su se u tom trenutku zadesili u Sarajevu i željeli da vide prestolonasljednika, iz ove knjige saznajemo i o određenim lokacijama u Sarajevu koje su tada bile atraktivne, važne, a kojih danas više nema. I zanimljivo je kako autor donosi detalje iz života ljudi, kao da je taj dan sjedio sa njima, kao da se družio sa njima, ali s obzirom da je riječ o Zlatku Topčiću, mene to uopće ne iznenađuje. Za sve oni koji ne znaju, Zlatko Topčić je i autor, odnosno scenarist jednog od najboljih, po meni, bosansko-hercegovačkih filmova, a to je Remake. Ali evo kako, nije baš početak, ali tu negdje na samim počecima, s čime nas upoznaje Zlatko Topčić, autor, to je krčma kod Sameka. I tu počinje radnja, već u toj krčmi ima nekoliko likova koji apsolutno ne slute šta će se dešavati taj dan. A među tim likovima koji sjedi u toj gostioni je i Gavrilo Princip.
Tog jutra sjedio je Gavrilo Princip u gostioni kod Sameka i pio prvu jutarnju kafu. Za stolom preko puta Faruk Piraga je čitao Sarajevski list. Bio je pod dojmom teksta u dnu 12. stranice koji je najavljivao današnje gostovanje njegove putujuće diletantske grupe. Napolju se čula galama, na koju je reagirao samo Gavrilo i radoznalo ustao. Sad Gavrilo ustaje, gleda šta se dešava, vraća se. Vratio se u gostionicu kod Sameka. Faruk Piraga je već bio negdje otišao. Na njegovom mjestu sada je sjedio Marun Markota, težak iz Rogotina. U prolazu kroz Sarajevo prema Derventi pio je mlaku bevandu i mezio salatu od graha. Kada obliže tanjir i ustane, ustupit će mjesto nekom uglađenom oficiru s kojim će se mimoići na ulazu. Taj Fićfirić češće ovdje dolazi noću i do zore igra vadionu, iako od nje uglavnom samo dublje pada u dugove. I Marin Markota je osoba koja će poslije imati doticaja sa Gavrilom Principom, odnosno sa atentatom koji će se desiti na Franca Ferdinanda. I evo kako autor donosi susret Gavrila Principa sa Francom Ferdinandom, odnosno prvi neuspjeli pokušaj atentata. Gavrilo ih je već bio prepustio pažnji onih koji su bili raspoređeni niže, jer je izgledalo da su mu ipak umakli niz ulicu, ali se onda limuzina naglo zaustavi, tijela se zanjihaše pa se kratko vrati i evo, sada su odjednom stajali pred njim, živi, kočoperni, svi jednako zbunjeni sudbinskim prepoznavanjem. Bili su mu bliže nego je želio, toliko nadohvat da im je mogao vidjeti podignute vjeđe i sjaj u očima koje su, međutim, bile uperene u usta pištolja. Mirno i bez drtaja nišanio je nad vojvodu Ferdinanda u grudi. Drugi atentator koji se u knjizi, o kojem se govori u knjizi, jeste Mohamed Mehmedbašić. Autor donosi priču o njemu zašto je baš na njega pala odluka da on izvrši atentat. Dakle, on je prema ovoj knjizi bio prvi izbor organizacije Mlada Bosna. Mohamed Mehmedbašić je bio prvi u nizu atentatora koji su se rasporedili duž Apelove obale očekujući kolonu u kojoj je Ferdinandov automobil bio treći, dok su prva dva trebala krčiti put kroz oduševljenu masu koja je klicala u slavu monarhije i visokih gostiju kakvih još od Franje Josipa nisu pohodili ovaj grad u provinciji i Bog samo zna kad će opet. Zatim tu je lik obućara Smaila Spahovića. Nevjerovatni su detalji koje autor donosi od toga gdje žive ti likovi, njihovog načina života, šta su radili, kako su živjeli. Zatim Ibrahim Čišić Đulsbek, vrlo zanimljiv lik, također Fatima Benderija, pa zatim mnogi drugi likovi kojih je puno u ovoj knjizi i iako ih je toliko, radnja teče vrlo lako se odvija radnja romana, lako se čita, roman je uzbudljiv i ono što je izuzetna vrijednost ovog romana jeste to što, iako vi znate šta će se desiti, dakle, jasno je, Gavrilo Princip će biti, a Franc Ferdinand će i u ovom romanu biti ubijen. I to nije sporno, ali do samoga kraja vi u ovom romanu ne znate kako će se stvari odvijati. Šta je to što autor piše? Kakva je to alternativna historija koju on dijeli sa nama? To je vrijednost ovoga romana. Iako znate krajnji ishod, opet je knjiga uzbudljiva, zanimljiva, zato što ne znate kako će se te stvari dešavati, kako će se životi ovih likova ispreplesti. Ko će ipak na kraju povući obarač i ubiti Franca Ferdinanda. Preporuka, izdavačka kuća Bajbuk je objavila ovu knjigu. Svi vi koji ste čuli za Zlatka Topčića, znate za Zlatka Topčića, onda vjerovatno znate da je ovo sjajna knjiga, da tu zapravo se i ne treba nešto puno preporučivati. Zlatko Topčić je zaista vrhunski pisac, čovjek koji je dobio brojne nagrade za svoja
djela i čovjek čije su knjige prevedene na mnoge svjetske jezike, tako da uživat ćete u čitanju ove knjige i kvalitetno provesti vrijeme uz nju. Toliko i hvala vam.